Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije u Palati Srbija sutra u 9 časova, saopšteno je iz predsednikove službe za saradnju s medijima. Politički predstavnici Srba sa Kosova i Metohije zatražili su hitan sastanak sa predsednikom Vučićem zbog najave Albina Kurtija da će 1. novembra početi sa, kako su naveli, otimanjem imovine naših građana i vozila sa srpskim registarskim oznakama. Rok koji je Priština odredila za preregistraciju tablica na Kosovu i Metohiji ističe 31. oktobra, a premijer privremenih institucija u Prištini Albin Kurti naveo je da taj rok neće biti produžen uprkos apelima Zapada. Poslanici Skupštine Srbije nastavili su danas prepodne raspravu o novoj vladi Srbije i ekspozeu koji je juče u Narodnoj skupštini predstavila mandatarka Ana Brnabić. Na početku sednice potvrđeni su mandati narodnim poslanicima koji će popuniti upražnjena mesta. U ekspozeu Brnabić je navela 5 ključnih tema, a to su nova energetska politika, obrazovanje, zdravstvo, nastavak digitalizacije i klimatske promene, a kao glavni cilj istakla je očuvanje stabilnosti i nastavak rasta i razvoja. Nova vlada imaće 25 ministarstava i 3 ministra bez portfelja. Pokrajinska vlada izdvojila je 50 miliona dinara za nabavku energenata za socijalno ugroženo stanovništvo na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Ovom merom podrške biće obuhvaćeno 3330 najugroženijih domaćinstava koje će dobiti vaučere od 15.000 dinara koje će moći da iskoriste za plaćanje računa ili za refundaciju troškova za kupovinu ogrevnog drveta, uglja, peleta ili mazuta. Odbornici Skupštine grada Novog Sada izabrali su Milana Đurića za novog gradonačelnika. Za njegovog zamenika izabran je Igor Crnobarac, koji je bio zamenik odborničke grupe Srpske napredne stranke u Skupštini grada. Milan Đurić je bio zamenik dosadašnjeg gradonačelnika Miloša Vučevića, koji je u ponedeljak podneo ostavku jer odlazi na funkciju ministra odbrane i potpredsednika nove vlade Srbije. Mladi sa navršenih 16 do 29 godina moći će od 1. decembra da se prijave Upravi za trezor za dobijanje jednokratne pomoći od 5.000 dinara. Svi mladi koji žele da dobiju ovu vrstu pomoći pred novu godinu moraju da se prijave bez obzira da li su se ranije već prijavljivali za tu pomoć, rečeno je Tanjugu u Ministarstvu financija. Pripadnici saobraćajne policije u Rumi prilikom kontrole saobraćaja zaustavili su 27-godišnjeg vozača koji je upravljao Mercedesom bez vozačke dozvole sa 2,41 promil alkohola u organizmu i pod dejstvom kokaina i amfetamina. Vozaču je određeno zadržavanje do 12 časova, u kom roku je uz prekršajnu prijavu priveden nadležnom prekršajnom sudiji koji ga je kaznio sa 240 časova rada u javnom interesu i novčanom kaznom u iznosu od 140.000 dinara. Proverom je utvrđeno da se na Mercedesu nalaze lažne registarske tablice, pa će protiv njega biti podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo, posebni slučajevi falsifikovanja isprave. Prelazimo na lokalne teme. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je nedavno na svom Instagram nalogu najavio izgradnju pešačko-biciklističke staze od Vojke do Starih Banovaca, kakva postoji i od raskrsnice u Novoj Pazovi do autoputa. Radinović je i zvanično potvrdio za radio televiziju Stara Pazova da će ta staza biti urađena, a ono što je naglasio kao bitno jeste da će građani moći kroz skoro celu opštinu da se provozaju biciklom ili da prošetaju. U Staropazovačkoj opštini ima uslova za tako nešto i ljudi vrlo često koriste staze koje trenutno imamo, a pogotovo deca.
Nekoliko servisnih informacija prema najavama iz Elektroprivrede Srbije. U četvrtak 27. oktobra u periodu od 8 do 14 časova bez struje u Novoj Pazovi ostaju tri ulice. To su Železnička, ulica Dušana Vukasovića i ulica Žarka Zrenjanina od Železničke do brojeva 21 i 22. A prema najavama EPS-a u petak 28. oktobra planirano je isključenje struje u Staroj Pazovi u naselju Petrović Salaš u periodu od 9 do 14 časova. Takođe u petak u istom periodu, ali u Surduku, bez struje ostaju potrošači u ulici Mala od brojeva 21 i 28 pa do kraja ulice. Sutra ujutro ponegde magla ili niska oblačnost koja će se po pojedinim kotlinama zadržati i prepodne. U toku dana pretežno sunčano i toplo. Vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 4 do 10, a najviša dnevna od 20 do 23 stepena. Dakle, Miholjsko leto se ne predaje. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje vesti. Vama hvala na pažnji.